Severno-korejski vojnici raspoređeni su na novoj ruskoj frontovskoj liniji. Deo vojnika iz Korejske narodne demokratske republike premješten je u pogranične oblasti Belgorodske oblasti. Nema ih u Harkovskoj oblasti. Belgorodska oblast nalazi se južno od Kurske oblasti, neposredno uz granicu sa ukrajinskom Harkovskom oblasti, gde se nalazi drugi najveći grad Ukrajine, Harkov. Grad Belgorod ranije bio meta ukrajinskih napada. U međuvremenu, visoko rangirani ukrajinski vojni izvor izjavio je za Reuters da je Ukrajina izgubila više od 40% teritorije koju je zauzela tokom iznenadne letnje ofanzive u Kurskoj oblasti. U jednom trenutku kontrolisali smo oko 1376 kvadratnih kilometara, ali sad je ta teritorija mnogo manje. Neprijatelj pojačava svoje protivnapade. Pritisnite subscribe ili pratite.